Zemljana blokada postavljena je pre dva dana na priključenju magistralnog dela puta kod Žabaljskog mosta prema Elemiru, duž reke Tise. Na takav način privremeno je bio blokiran saobraćaj, dok ga ljudi koji tu da prolaze nisu uklonili prepreku. Pokrajinska inspektorka za puteve je pre dva dana zatvorila lokalni put između Žabaljskog mosta i Babatova, zato što taj put nema valjanu pristupnu saobraćajnicu i priključak na magistralni put. Magistralni put je pod nadležnošću Republike, to jest pokrajine, i pokrajinska inspektorka je dala pre određenog vremena rok da se uradi projekat priključenja na magistralni put. To nije urađeno i ona je naložila zatvaranje. Dat je nalog Vodama Vojvodine na čije teritorije se nalazi taj put da se to uradi što pre. Put po kruni nasipa na Tisi kod Žabaljskog mosta trebalo bi da služi samo za vozila vodoprivrede, odnosno održavanje nasipa ili za kretanje mehanizacije u slučaju odbrane od poplava. Taj put se nažalost koristi kao put za Elemir i Babatovo, što oštećuje nasip, te je od strane javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine na ilegalnom izlazu na magistralni put Novi Sad-Zrenjanin postavljena oznaka za zabranu saobraćaja koja će ostati na snazi, navodi se u saopštenju ovog javnog preduzeća.